Seksualno obrazovanje obuhvaća cijeli niz tema, znanja i vještina. Najčešća zabluda je da je to učenje o samom seksualnom činu, što je potpuno netočno. To je obrazovanje o važnim životnim vještinama, kako razumjeti sebe, razgovarati o osjećajima, postaviti granice i brinuti se za sebe. Uči se kako prihvatiti vlastitu seksualnost, prepoznati što je zdrava veza, znati razlikovati točne informacije od onih pogrešnih i biti kritičan prema onome što vidimo na internetu. Jer se s eksplicitnim sadržajima djeca susreću sve ranije, čak i nenamjerno. Takve seksualno eksplicitne sadržaje im najčešće nitko ne pojasni, pa ih onda mogu imitirati i usvojiti kao nešto uobičajeno. Cilj je da znaju kako se nositi s tim i kako razvijati zdrave emotivne odnose. Seksualna edukacija je zapravo jedan od ključnih i nužnih koraka za prevenciju seksualnog nasilja, upravo iz razloga što uči djecu i mlade o tome što su granice, što je tijelo, o zdravoj seksualnosti, reproduktivnim pravima, pristanku i svim nekim drugim relevantnim segmentima za njih. Ono što je jako važno je da mladima zapravo daje točne i znanstveno utemeljene informacije o temama koje su njima jako bliske i zanimaju ih, a nemaju pristup tim informacijama. Važno je učiti o seksualnosti u školama jer svi učenici i učenice imaju pravo na točne i stručne informacije koje doprinose njihovom mentalnom i tjelesnom zdravlju, te ih pripremaju za odgovorne i sigurne odnose. Ako se to prepusti samo roditeljima, neka djeca bi mogla ostati bez stručnih i provjerenih informacija. Seksualno obrazovanje dokazano koristi djeci i mladima, smanjuje rizična ponašanja, broj neželjenih trudnoća, pobačaja i spolno prenosivih bolesti, te povećava cijepljenje protiv HPV-a, što pokazuju iskustva zemalja koje imaju obavezno seksualno obrazovanje u školama. Jako je važno da djeca dobiju točne informacije o seksualnom nasilju zbog toga što zapravo točne informacije njih štite. Važno je da znaju što je to uopće seksualno nasilje, koje su njegovi oblici, tko su počinitelji, jer na taj način onda mogu prepoznati ako im se nešto događa i dobiti relevantnu pomoć i podršku. Nažalost, ono što je često da djeca nemaju ove informacije i onda samim time više od 50% djece koja jesu preživjela seksualno nasilje zapravo nikome nikada ne kažu što im se dogodilo i ne dobiju podršku koja im odgovara. Mislim da je za njihovo znanje prvo i osnovno važno da poznaju svoje tijelo. Dakle, da poznaju anatomiju svojega tijela, da znaju koji dijelovi tijela imaju koje ime, da postoje imena za spolni sustav, za organe u spolnom sustavu koja nisu prosta i koja svako može izgovoriti bez ikakvog srama. Osim toga trebaju znati koji dijelovi tijela kako funkcioniraju. Znači bilo bi važno znati prvo anatomiju i funkcioniranje, a potom onda i imati znanje o spolnim bolestima, koje su spolne bolesti moguće, koje su učestale u našem području, koji su njihovi simptomi, jer često simptomi niti ne postoje. Pa onda ljudi, i ne samo djeca, nego i odrasli ljudi misle da im nije ništa, zato što nemaju simptome, ali to može biti jako opasna pogreška. Što se tiče kontracepcije, znači trebali bi znati da kondom osim što štiti od spolnih bolesti, štiti i od neželjene trudnoće, ali postoje i druge metode kontracepcije koje su sigurne. Pa prvenstveno mislim da bi se te informacije trebale dobiti organizirano kroz obrazovni sustav. Naravno za svaku dob primjereno toj razini mogućnosti shvaćanja. Neki od najuspješnijih sustava obrazovnih, poput nizozemskog, uče djecu zdravstvenom odgoju od 3. godine života.
Naravno da tada ne uče funkcioniranje spolnog odnosa, već uče kako tijelo funkcionira i uče nekakve osnove na kojima će onda dalje graditi svoj stav o zdravlju. Sustavi koji imaju organizirani zdravstveni odgoj i spolni odgoj sa najvećim brojem informacija od najranije životne dobi imaju najmanji broj neželjenih trudnoća, najmanji broj postotak spolno prenosivih bolesti i isto tako možda to nekom zvuči iznenađujuće, ali imaju kasnije stupanje u prvi spolni odnos. Zato što su ljudi dovoljno dobro informirani.